Poštovani gledaoci, pratite vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas iz Brisela da građani Srbije moraju biti odgovorniji i disciplinovaniji kada je reč o zaštiti od koronavirusa, te istakao da ne isključuje mogućnost od uvođenja mera ako to ne bude tako. On je izjavio da moramo biti ozbiljniji i disciplinovaniji, naročito u Beogradu, iako virus trenutno nije ništa tragično, sem za starije i one sa drugim bolestima, jer ga 95% mladih lako prevazilazi. Prema posljednjim informacijama, u Srbiji su koronavirusom zaražene još 193 osobe. COVID-19 odneo je još jedan život. U posljednja 24 časa testirano je 8495 osoba. Član kriznog štaba za borbu protiv pandemije Predrag Kon izjavio je danas da se situacija sa koronavirusom nesumnjivo pogoršava i da je takva da se ne vide naznake da će biti brzog poboljšanja. U Kliničkom centru Vojvodine danas se leči 45 pacijenata pozitivnih na COVID-19. Ako posumnjate da imate koronavirus, javite se u COVID ambulantu pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Pregledi se ne zakazuju. Svršeni osnovci će u ponedjeljak i utorak 29. i 30. juna ponovo doći u svoje matične škole kako bi popunili listu želja. To je dan njihove odluke za koji ih u matičnim školama stručne službe unaprijed pripremaju u okviru profesionalne orijentacije, ali ih upućuju i samu tehniku popunjavanja obrazaca. Preporuka je da se učenici pri odabiru prve škole, ali i svih sljedećih, vode svojim interesovanjima i bodovima sa prošlogodišnjeg upisa. Provera lista želja će biti 4. jula, a prvi krug upisa u srednje škole u koje će učenici biti raspoređeni 7. i 8. jula. Prva muzička škola u Sremu i dalje nastavlja da okuplja muzičke stručnjake i neguje podmladak. Već 8 godina profesori osnovne škole Teodor Toša Andrejević iz Rume inicijativom opštine Stara Pazova uspešno muzički obrazuju decu iz ove sredine. Znatiželjnim pogledima prolaznika u parku u Staroj Pazovi danas u podne nisu promakli mladi muzičari koji su na najlepši mogući način predstavili svoju muzičku školu i svoj talenat. Broj učenika muzičke škole stalno se povećava, kao i nastavni kadar, što ovu školu svrstava među najuspešnije u regionu. Prva trodnevna humanitarna manifestacija Kart Kup u organizaciji Staropazovačkog udruženja sportskih ribolovaca Eko Ribolov biće realizovana u saradnji sa udruženjem Zagrli srcem Nikola Vulinović. Takmičenje za 12 ribolovačkih ekipa počelo je u podne na Bari Gajički. Sportski ribolovci će se takmičiti tokom 3 dana, dok je nedelja rezervisana i za takmičenje u kuvanju kotlića i jela po izboru, kada će i biti proglašeni najuspešniji učesnici ove humanitarne manifestacije. Sva prikupljena novčana sredstva biće preusmerena za lečenje dece obolele od raka. U staropazovačkoj sredini trenutno se od raka leče 4 devojčice, kojima učešćem u najavljenoj humanitarnoj akciji možemo da olakšamo borbu, pomognemo i ohrabrimo ih. Vidovdanski turnir u malom fudbalu igraće se i ove godine u naselju Banovci Dunav. Početak je planiran na dan seoske slave 28. juna u 20 časova, a ekipe se još uvek mogu prijaviti organizatorima iz humanitarne organizacije Srećko. Do sada se prijavilo 12 ekipa, a želja je organizatora da bude minimum 24 ekipe. Za pobednike su obezbeđene nagrade, a turnir je kao i prethodnih godina humanitarnog i memorijalnog karaktera, tako da će sva prikupljena sredstva od kotizacije, prodatog pića i dobrovoljnih priloga biti usmerena za lečenje male Sofije Markuljević iz Batajnice. Završnica turnira je planirana za 11. jul, a sve utakmice će se igrati u večernjim satima na sportskom terenu koji je nedavno uređen. Umetničko udruženje Nova Pazova i Danijela Sladić u nedjelju na Vidovdan predstavit će knjigu Sladićeve pod nazivom Cvet i svet. Uz brojne goste promocija će biti održana u dunavskom ambijentu Bašte Pustolov u Starim Banovcima sa početkom u 19 časova.
Sutra će biti pretežno sunčano i još malo toplije, vetar slab i umeren, jugoistočni. Jutarnja temperatura do 21 stepen, a najviša dnevna do 33 stepena. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Ostanite i dalje uz sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.